Dvojkaši Novog Pazara plasirali su se na završni turnir Kupa, iako su u revanšu četvrtfinala posle 108 minuta igre poraženi od Spartaka u ligu sa 2-3 po setovima 25-22, 16-25, 18-25, 25-14 i 7-15. Novi Pazar je izborio treći nastup u završnici najmasovnijeg domaćeg takmičenja u poslednjih 5 godina, pošto je u prvom meču u Pendiku slavio protiv Spartaka rezultatom 3-0. Posle osvojenog prvog seta i osiguranog Final Fora, trener gostiju Saša Stefanović odmorio igrače koji su izneli najveći teret u dosadašnjem toku sezone, a šansu su dobili Hasan Zatrić, Aldin Oković, 16-godišnji Alija Bekrić i tek 2 godine stariji Aleksandar Simić. Ekipu Spartaka do trijumfa je predvodio Nikola Gajević sa 16 poena, pratili su ga Ivan Glavinić sa 15 i Nikola Milovanović sa 10 poena. Simić je bio najefikasniji kod Novog Pazara sa 16 uspešnih akcija, dok je Irfan Hamzegić upisao 10 poena. Mesto među 4 najbolja tima u Kupu Srbije ranije je obezbedio prvoligaš Kosovska Mitrovica. Druga utakmica četvrtfinala između branioca trofeja Crvene zvezde i Mladog Radnika na programu je večeras u Beogradu, a Požarevljani, koji su vodeći u prvoj ligi, branit će prednost od 3-2 iz prvog meča. Partizan i Vojvodina takođe prvo četvrtfinale igraju večeras, dok je revanš 25. januara u Novom Sadu. Finalni turnir Kupa Srbije, 52. po redu, održat će se 25. i 26. februara, a domaćin će biti naknadno određen.